istočnoevropski šampionat u road racing disciplini, nagrada Beograda 2009, memorijal Petra Birčanina, biće održana na aerodromu Batajnica 20. septembra 2009. Ovogodišnja trka nosi naziv po mladom Petru Birčaninu, koji je bio višestruki šampion Motosaveza Srbije i predstavljao svoju zemlju na evropskim takmičenjima u motosportu, gde je takođe osvajao medalje. Prvu pobedu ostvario je sa 12 godina. Petar Birčanin je bio najveća mlada nada u motosportu, inače je nosilac najvećeg priznanja u motosportu, Zlatna kaciga, za koju je potrebno imati 3 godine uzastopno osvojen nacionalni šampionat. Petar Birčanin preminuo je 30. marta 2009. godine. Trka istočnoevropskog šampionata je prošle godine na aerodromu Batajnica okupila oko 70 takmičara, a ove godine, tačnije 20. septembra 2009. doći će još više takmičara, i to do 100 iz okolnih zemalja, kao što su Turska, Bugarska, Hrvatska, Makedonija, Rumunija, Moldavija, Bosna i Hercegovina, Grčka, Slovenija, Crna Gora i naravno takmičari iz Srbije. Ovaj šampionat je najveći šampionat u motosportu na prostorima Balkana. Na samoj trci ćete videti borbu naših takmičara sa reprezentativcima ostalih zemalja. Ovaj sport je sport sa najviše adrenalina, kako za gledalce, tako i za publiku, jer kada vidite mnoštvo motora na stazi, kako u krivinu ulaze sa 170 km na čas i na pravcu razviju i preko 300 km na čas, znaćete da ništa ne može da se meri sa ovim sportom. Otvaranje same trke je u 11 časova i trku će otvoriti pomoćnik ministra za sport Vojislav Tabački, a treninzi i warm-up počinju od 9 časova. Dođite po svoju dozu adrenalina na aerodrom Batajnica 20. septembra kako biste bodrili takmičare iz Srbije, a oni osvojili prvo mesto na plasmanu istočnoevropskog šampionata. Kategorije u kojima se takmiče svi takmičari su 125 kubika, 600 kubika Super Sport, 1000 kubika Super Stock, a tu je i Happening klasa sa 600 i 1000 kubika. Takođe, posle ceremonije dodele nagrada, koja je u 16 časova, na stazi ćete videti Moto Classic disciplinu, koja će sa starovremenskim motorima takođe da se računa za nacionalni šampionat Srbije. Karta za ovo takmičenje je samo 300 dinara, a za decu do 10 godina besplatno.